Poštovani gledaoci, pratite vesti za poslednji novembarski petak u 2021. godini. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se sa ruskim predsednikom Vladimirom Putinom u Sočiju i izjavio da će cena ruskog gasa u narednih 6 meseci biti $270, to jest ostaje ista, dok se količina gasa povećava za tih 6 meseci. Naveo je da su dogovoreni elementi dugoročnog ugovora za isporuku gasa Srbiji i da će naša zemlja i posle 6 meseci imati izuzetnu cenu, povećanje obima isporuke i fleksibilnost. Predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović obišao je danas radove na rekonstrukciji klinike za abdominalnu i endokrinu hirurgiju Univerzitetskog kliničkog centra Vojvodine i najavio nova ulaganja u zdravstvo Vojvodine. Pokrajinska vlada u narednoj godini opredelit će više od 2,1 milijarde dinara za nabavku najsavremenije medicinske opreme za potrebe zdravstvenih ustanova u autonomnoj pokrajini Vojvodini, izjavio je Mirović. Predsednica vlade Srbije Ana Brnabić izjavila je da će sutra na Skupštini Srpske napredne stranke birati se rukovodstvo stranke, a da je u Beogradu, gde je ona povereni gradskog odbora naprednjaka, jednoglasno izglasano da Aleksandar Vučić i dalje bude predsednik SNS-a. Navela je da je za sutrašnju sednicu Skupštine SNS-a urađen izveštaj građanima u kome je predstavljeno šta je sve ova stranka uradila otkada je preuzela odgovornost za vođenje zemlje. Epidemiološka situacija u Sremu je nešto povoljnija, ističu lekari. Broj novozaraženih je u blagom opadanju, ali i broj prvih pregleda. Međutim, nema opuštanja, kažu lekari i poručuju, važno je poštovati protivepidemijske mere, a još važnije je vakcinisati se. Podaci Zavoda za javno zdravlje Sremska Mitrovica govore da je situacija slična u čitavom Sremu. Među novo obolelima dominira radno aktivno stanovništvo, a među njima najveći deo čine osobe uzrasta od 20 do 29 godina i od 40 do 59 godina. U strukturi obolelih dominiraju nevakcinisane osobe svih uzrasta. Značajan pad novozaraženih primetan je i u Staropazovačkoj opštini. Poslednji izveštaj govori da je registrovano 14 novozaraženih, što je najmanje u ovom talasu. Broj trenutno aktivnih slučajeva je opao i danas iznosi 332. U svim osnovnim i srednjim školama u Srbiji od ponedeljka 29. novembra sprovodit će se neposredna nastava, saopštilo je danas Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. Odluku da i sledeće nedelje učenici u svim školama imaju nastavu uživo doneo je tim za praćenje i koordinisanje primene preventivnih mera u radu škola. Pretposlednja akcija dobrovoljnog davanja krvi ove godine u Staropazovačkoj opštini biće organizovana u subotu 27. novembra u Staroj Pazovi. Radi održavanja stabilnih zaliha pozivaju se dobrovoljni davaoci svih krvnih grupa da daju krv od 9 do 13 časova u osnovnoj školi Hero Janko Čmelik. Akciju organizuju Zavod za transfuziju krvi Vojvodine i Crveni krst. Obaveštavaju se građani da će zbog izvođenja prve faze radova na kanalizacionim vodovima od petka 26. novembra pa u narednih 7 dana biti obustavljen saobraćaj u Starim Banovcima na raskrsnici ulica Milenka Pevca i Pere Čodanovića. Saobraćaj će biti preusmeren na ulice Sremska, Ive Andrića i ulicu Zlatka Skerletovića. Prvo mesto na 27. festivalu dečijeg dramskog stvaralaštva 3xD u Staroj Pazovi osvojio ansambl osnovne škole Bratstvo iz Araca sa mjuziklom Pada kiša. U pitanju je tekst Jane Belasičove koje je na scenu postavila nastavnica Adela Opšust, kojoj su pripale nagrade za najbolju režiju, scenografiju i kostime, a koja se već nekoliko godina bavi dečijim pozorištem. Pobednicima je pripala i nagrada Nacionalnog saveta Slovačke nacionalne manjine, statueta Mire Brtke, a po oceni stručnog žirija u sastavu Miroslav Fabri glumac, Aleksandar Bako reditelj i docent Miroslav Benka reditelj, na drugom mestu je predstava Poljupci iz Kisača, dok je Put ka sreći osnovne škole Čmelike Stare Pazove pripalo treće mesto. Pored stručnog, sve učesnike je ocenjivala i dečija komisija. Festival dečijeg dramskog stvaralaštva otvorila je i zatvorila Ljibuška Lakatoš, predsjednica Nacionalnog saveta i
Skuda Hero Janku Čmeli, koji su suorganizatori zajedno sa Zavodom za kulturu vojvođanskih Slovaka uz podršku Kancelarije za dijasporu Slovaka i opštine Stara Pazova. U revijalnom delu programa nastupilo je gradsko pozorište Dečja scena iz Rume sa predstavom Do posljednjeg šaha, a pratiće manifestacija bila je izložba plakata na temu pozorišta. Organizatori oba festivala su Skut Hero Janku Čmelik, Nacionalni savjet Slovaka, Zavod za kulturu vojvođanskih Slovaka uz podršku Kancelarije za dijasporu Slovaka i opštine Stara Pazova. Pozorišni lovor 51. smotr Slovačkog amaterskog pozorišnog stvaralaštva ove godine je prilagođen situaciji sa koronavirusom, tako da su sve predstave igrane na domaćem terenu gde ih je gledala ocjenjivačka komisija u istom sastavu kao i na dečjoj smotri. U subotu će u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi biti svečana dodela nagrada najuspešnijim kolektivima i pojedincima, a u njihovu čast biće odigrana predstava Profesionalci po tekstu Dušana Kovačevića u izvođenju Slovačkog vojvođanskog pozorišta iz Bačkog Petrovca, u kojoj glavnu ulogu igra staropazovački glumac Zdenko Kožik. U okviru ciklusa koncerata klasične muzike u Staroj Pazovi u nedjelju će biti održan koncert pod nazivom Flauto Traverso. Nastupit će Ljiljana Milivojević, flautistkinja i tamburaški kvintet koji će izvoditi dela Pachelbela, Baha i Schuberta. Koncert počinje u 18 časova u Slovačkoj evangeličkoj crkvi u Staroj Pazovi i deo je planiranih programa u ovoj crkvi u periodu adventa, priprema za Božić. Koncert Flauto Traverso organizuju magister Ljubinko Lazić i Centar za kulturu Stara Pazova. Odbojkašice Jedinstvo iz Stare Pazove u devetom kolu Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije gostuju ekipi Crvene zvezde u Beogradu. Biće ovo susret neporaženih ekipa u uvodnih 8 kola. Dva boda manje ima Zvezda od Jedinstva, pa se tako Staropazovčanke nalaze na samom vrhu tabele, a njihov rival mesto ispod. Ovo će biti prilika da se Jedinstvo revanšira Zvezdi za ispadanje u četvrtfinalu Kupa Srbije. Utakmica će se odigrati u nedjelju 28. novembra od 18 časova. U okviru 11. kola Admiral Bet Košarkaške lige Srbije Dunav dočekuje Slogu iz Kraljeva. Banovčani u ovaj duel ulaze u dobrom raspoloženju nakon osvojenih bodova u Zemunu kada su savladali prošlogodišnjeg šampiona Košarkaške lige Srbije, ali će pred sobom imati ekipu iz gornjeg dela tabele. Alasi veruju da uz podršku navijača na svom terenu mogu do četvrte vezane pobjede u sezoni. Utakmica Dunav-Sloga igra se u subotu od 18 časova u Hali Park u Staroj Pazovi. Rukometni klub Nova Pazova 1957 u 11. kolu druge lige Vojvodina gostuje ekipi Crvene zvezde u Mokrinu. Utakmica će se odigrati u nedjelju 28. novembra od 20 časova. Novopazovčani nakon 10 odigranih utakmica beleže čak 8 pobjeda i samo 2 poraza, te se nalaze na samom vrhu, dok je njihov naredni rival na pretposljednjem mestu tabele. Sutra će biti promenljivo oblačno i u većem delu zemlje toplije, mestimično sa kišom, u slab i umeren u planinskim predjelima i košavskom području, povremeno i jak južni vetar. Jutarnja temperatura od 2 do 9, a maksimalna dnevna od 10 do 17 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti za 26. novembar. Hvala vam na pažnji.